Tamam. Baksana mı çiğ tuvalda kovada. Kovada. Kovada onda onda popi takule vada onda rezo popi. Doğru. What are you doing? But you make soak. Soak. Wow. Juice. What juice is that? Yeah. Tato soak. It's enough. Ne? We transfer now. Çakayı de yağcı. Let him Çakayı. Do. Let him put. Pa de stani na stol. Ne možeš dofat? Hajde. Ovo mi ne treba. A dobro, hajde. Stani. Pa stani nogama skroz. Stani skroz. Trebaš u ovo da sastaviš. Čekaj, da ja ću. Hajde. Dezi hajde. Tako. Hajde, pa nemoj prosipa. Hajde. Ja hajde, dobro. Ja ću posle stavim. To posle stavim. Posle ovo? Ja to prvo stavim, hajde. Hajde. Dobro. Čekaj dok je to. Baba sam klin.